34. međunarodni turnir u malom fudbalu u Sremskoj Mitrovici počinje večeras u 17 časova sa utakmicama seniora, omladinaca, starijih, mlađih veterana, a kadeti pioniri priključuju se u toku sutrašnjeg dana, pošto im je toliko još školska godina. Turnir se odvija u 6 kategorija, uzrasnih kategorija počeva od pionira, zaključuju se starijim veteranima. Ove godine je veliki odziv, mnogo veći nego prošle godine, ukupno je prijavljeno 83 ekipe, od čega 33 ekipe u kategoriji seniora. Takmičenje počinje znači sa današnjim danom, a pretpostavljamo da ćemo uspjeti da završimo turnir negdje tamo posle Božića. Nagradni fond turnira je 750.000 dinara i svi preduslovi su stvoreni da se odigra u zaista jednom lepom ambijentu kakav jeste u Poslovnom sportskom centru Pinki. Očekivanja kao i svake godine jeste velika posjećenost, a ljubitelji malog fudbala u Sremskoj Mitrovici prepoznaju ovu igru i uživaju u njenoj lepoti. Ono što me zaista raduje jeste veliki broj mladih prijavljenih ekipa i onih mladih koji pokušavaju sada i u kategoriji seniora da dođu do samog vrha. Radi se o zaista dobrim igračima. Kažem, mladost je možda zaštitni znak 34. međunarodnog turnira u malom fudbalu.